U okviru manifestacije Dani Srpske u Srbiji 2019. nastupili su Kulturno-umetničko društvo Sonja Marinković iz Novog Sada, Kulturno-umetničko društvo Veselin Masleša iz Banja Luke, ansambl narodnih igara i pesama Kosova i Metohije Venac iz Gračanice, a nakon njih publici se predstavila etnogrupa Iva. Tom prilikom visoki zvaničnici iznali su svoje impresije i izrazili zadovoljstvo visokim kvalitetom realizacije ove manifestacije. Novom Sadu je zaista velika čast da je deo programa manifestacije Dani Srpske u Srbiji. Ovo je program koji na najbolji mogući način afirmiše i promoviše tradiciju, kulturnu baštinu, tradicionalne vrednosti koje su uticale na stvaranje identiteta svakog od nas i veliko je zadovoljstvo biti deo ove priče. Svakako, ovaj program koji se održava večeras u Novom Sadu je bitan i za građane i da uspostavljanje još boljih odnosa između građana Srpske i Srbije, ali još bolje i plodotvornije odnose između dve republike, između Republike Srbije i Republike Srpske. Nadam se da ćemo i narednih godina uspešno sprovoditi ovu aktivnost zajednički, jer to je dobro za sve nas. Predsednik vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da Republika Srpska ima značajne koristi od manifestacije Dani Srpske u Srbiji, jer je to prilika, kako je rekao, da se afirmišu njeni privredni potencijali kao i kulturni identitet. Nalazimo se u Novom Sadu, Dani Srpske u Srbiji, ali nadam se od ove godine bit će Dani Srpske i Srbije. I nama je izuzetna čast da možemo održavati Dane Srpske u Srbiji i mislim da Republika Srpska ima značajne benefite i značajnu korist od toga što se održava, jer na kraju krajeva afirmišemo Republiku Srpsku, afirmišemo njen privredni, kulturni i svaki drugi identitet. Ovo je sedmi put za redom, nadam se da će ovo postati tradicija i da će ovo njegovati pokoljena koja budu došla iza nas. Ova manifestacija je dokaz bratske saradnje koja se iz dana u dan unapređuje, naglasio je direktor Fonda za pružanje pomoći izbeglim, prognanim i raseljenim licima Autonomne pokrajine Vojvodine Duško Ćutilo. Naime, ja bih želeo da izrazim veliko zadovoljstvo što već nekoliko godina zaredom predstavništvo Republike Srpske u Srbiji i Fond za pružanje pomoći izbeglim, prognanim i raseljenim licima zajednički realizuju nekoliko manifestacija, svakako da održavanje ovog koncerta koji nosi naziv U zagrljaju zavičaja održava se u okviru Dana Srpske u Srbiji, jedan od takvih oblika saradnje. Kao i prethodnih godina, ovu manifestaciju u Novom Sadu realizujemo uz veliku podršku pokrajinske vlade i grada Novog Sada i negde moram da izrazim zadovoljstvo što konkretnim delima, konkretnim akcijama pokazujemo da jedna bratska, prijateljska saradnja koja postoji se iz dana unapređuje i svakako prisustvo i najvećih zvaničnika Republike Srpske, Autonomne pokrajine Vojvodine i grada Novog Sada pokazuje da se radi zaista o kvalitetnom pristupu realizaciji ovakvih manifestacija. Manifestacija Dani Srpske u Srbiji 2019. trajeće do 10. septembra, a 23 programa biće održano u 21 gradu u Srbiji. I kao i prethodnih godina, biće to od Subotice do Vranja, od Užica do Vršca.